kategoriji. 4-6. U areni gledate Karinčija Šiševića i Kukana Veljka Tomića. A za narednu borbu neka se pripremi Bikroni Kričkovića, Siće i braća Drinić sa Krmaljom. A onda Siće i Japan. Sada negde nema druge priče, Savan svoju riječ se poriče. Navedite bikove na borbu da vidimo ko će biti jači.
da idemo dalje. Ovo su kurdi pobijeci. Ne vjerujem. Jel ovaj do nas? Da, da, do nas. Puna je drugi. Šta će ovaj? Igrač ima ovaj vrat. Puna je za ne, meni ima nekutim čas. Ne smije ovaj. Ne, dole zajeba. Ne, dole zajeba. Samo pijanče su. An, za narednu borbu, evo borbe, evo je, evo je, čekali smo i došli do borbe. Ova pobjeda. Da vidimo šta kaže sudija, ćemo velju proglasiti pobjednikom. Pobjednikom. Hoćemo. Idemo dalje, Velja pobijedio si Velja.